Prije dva tjedna grupa od 20 hrvatskih novinara u organizaciji delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj bila je u posjetu Poljskoj. Povod studijskog putovanja bilo je upoznavanje s uspjesima i pokušaj da se prenesu djelići iskustva zemlje koju je Europska komisija ocijenila uzornom zemljom članicom u povlačenju novca iz Europske unije. Evo što je naša ekipa zabilježila u prvoj priči iz Poljske. Vitam ih Polsci ili dobrodošli u Poljsku, jedinu zemlju koja u vremenima recesije ima gospodarski rast. Samo u 2012. otvara 300.000 novih radnih mjesta u zemlju koja zna i dobro iskorištava europske fondove. Dobrodošli u Poljsku, gdje svi putevi vode putem europskih fondova. U rodnom mjestu pokreta solidarnosti Gdansku, svakih nekoliko metara naići ćete na projekt sufinanciran iz fondova Europske unije. Last few years we spent the main budget co-financing from EU for roads. We spent about 3 million zlotych for that. The second is the communication, transport, transportation, public sector transportation, because it's very important for us to change the traffics. Nakon prošlogodišnjeg europskog nogometnog prvenstva, sve više turista u ovom srednjovjekovnom gradiću. Da bi ljudi lakše došli na obale Baltika, Europska unija sufinancirala je obnovu aerodroma koje nosi ime najpopularnijeg stanovnika Gdanjska, Lech Walesa. We are just normal regional airport, but same as the other airports in Europe. So of course we are very proud of it. Thanks that new investments our capacity, doesn't matter is operational or passenger capacity, erased twice. Poljska je od ulaska u Europsku uniju 2004. stasala u jedno od trenutačno najvećih gradilišta u Europi. Svaki uloženi euro donosi još više poljskih zlota. Poljski stručnjaci navode da je javna tajna njihova uspjeha članstvo u Europskoj uniji, ali i strukturni fondovi te izravna strana ulaganja. S obzirom na to što je Poljska prihvatila decentralizirani model implementacije fondova EU-a, Ministarstvo regionalnog razvoja sa sjedištem u Varšavi ima ulogu upravljačkog tijela samo na razini državnih programa. We do our the best, of course we have some experience concerning the our first financial perspective to 2004 and we create system that is beneficiary friendly, decentralized and go-oriented so and flexible. So this feature makes that the situation is good. U implementaciji novca Europske unije u Poljskoj sudjeluju javne institucije i ministarstva. Jedno je od uspješnih Ministarstvo poljoprivrede i gospodarstva. Pred ulaskom u Uniju seljaci su bili najskeptičnija skupina. Predviđali su razne katastrofe, gubitak identiteta, tradicijske proizvodnje, seoskog čovjeka. Dogodilo se potpuno suprotno. In simplest words, they are getting the money. They are getting direct payments and also other ways of support from the common agricultural policy, so they can see on their bank account in fact that it's useful to be a EU member state. With more than 1 million farms, it is very important to spread the information and inform farmers. We try to mobilize the resources we had, yes, so the ministry, the agencies, and even the church at the very last moment when the first application moment for the direct payments came, were engaged in informing farmers that this is the system that they can use. Danas je život na selu poželjan život. 40% Poljaka živi na selu. To uvjetuje i visoku zaposlenost u poljoprivredi, što nije slučaj na razini Europske unije. Uz poljoprivredni, Poljska je zabilježila napredak i u proizvodnji hrane. Do ulaska u Europsku uniju nije bilo izvoza hrane, a sada i sami odlično konkuriraju na otvorenom tržištu. Indeed, the Polish food exports are growing every year and it can be found in on the markets of all EU member states. Polski pomidor. No już mówiłem, że polski dobry pomidor, smaczny, w każdym bądź razie smaczny i proszę panią, wyprodukowany w Polsce.